Ova knjiga vodi nas u Dalmaciju 18. stoljeća. Napisao je Alberto Fortis, putopisac i prirodoslovac koji je našu obalu posjetio više puta između 1771. i 1773. godine. Rezultat njegovih putovanja je Viaggio in Dalmatia, putopis koji je Europi približio Dalmaciju i njezin život. U naš fundus sada je stiglo prvo izdanje na engleskom jeziku iz 1778. godine koje je tiskano u Londonu. Knjiga vodi čitatelja od Zadra do Makarskog primorja, kroz otoke, krajolik i svakodnevicu tog vremena. Ono što je ovo izdanje čini posebnim su brojni detalji, rasklopni bakrorezi, zemljovidi i ostali dodaci koji šire priču izvan samog putopisa. Danas je čitamo i kao zapis jednog vremena, ali i kao pogled izvana na prostor koji je nama dobro poznat. Knjiga će uskoro biti predstavljena u stalnom postavu muzeja, a više o njoj možete saznati na linku u opisu profila.